NASA-ina sonda Novi Horizonti je postala prva letelica koja je posetila patuljastu planetu Pluton i njegove prirodne satelite 2015. godine. Ova fantastična misija nam je pružila neverovatan uvid u Plutonov sistem i prva je letelica koja je proletela pored još jednog objekta u Kajperovom pojasu u produženom delu svoje misije. Sonda Novi Horizonti je peta letelica na putu da napusti naš Sunčev sistem nakon Voyager sondi i Pionir sondi. Dobrodošli na kanal posvećen nauci astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo detaljno ispratiti ovu neverovatnu misiju i vidjet ćemo šta nam je sve otkrila tokom svoje misije do sada. Pluton je otkriven 1930. godine od strane astronoma Clyda Tomboa i to je prvi objekat koji je otkriven u Kajperovom pojasu. Kajperov pojas je sačinjen od hiljada asteroida i patuljastih planeta i prostire se iza orbite Neptuna. Pluton je udaljen od Zemlje neverovatnih 7,5 milijardi kilometara i čak i najmoćniji instrumenti poput Hubble teleskopa nisu mogli da nam omoguće bolju sliku njegove površine od ove fotografije. Kroz istoriju svemirskih istraživanja, sve planete osim Plutona su posećene od strane svemirskih sondi i naučnici su dugo želeli da se pošalje sonda ka Plutonu. Sonda Novi Horizonti je lansirana 2006. godine sa svemirskog centra na Floridi i uputila se ka planeti Jupiter kako bi se gravitacionim manevrom ukrao deo njegove orbitalne brzine, čime bi sonda brže stigla do Plutonovog sistema. U momentu kada je lansirana ova sonda, Pluton se još vodio kao deveta planeta u našem sunčevom sistemu, da bi krajem 2006. godine njegov status bio promenjen u patuljastu planetu nakon otkrića sličnih objekata koji se nalaze u Kajperovom pojasu. Sonda Novi Horizonti se napaja pomoću radioizotopskog termoelektričnog generatora i sonda je veoma kompaktna i relativno laka u odnosu na druge sonde koje su istraživale naš sunčev sistem. Sa malo manje od 500 kg, ova sonda je čak 5 puta lakša od Galileo sonde koja je tokom 90. godina istraživala Jupiterov sistem. Mala masa je bila neophodna kako bi se postigla dovoljna brzina za stizanje do Plutonovog sistema u relativnom kratkom vremenu od 9 godina. Na svom putu ka Jupiteru, sonda je proletela pored asteroida 132524 APL prečnika 2,5 km na udaljenosti od 102.000 km. Otprilike u isto vreme, sonda je okrenula kameru ka Plutonu i uslikala ove fotografije kako bi testirala kameru za pozicioniranje koja će biti upotrebljena u produženoj fazi misije pri susretu sa drugim objektima u Kajperovom pojasu. U februaru 2007. godine, sonda Novi Horizonti je gravitacionim manevrom ukrala deo orbitalne brzine Jupitera i povećala svoju brzinu za dodatnih 14.000 km na čas, čime je skratila putovanje do Plutonovog sistema za 3 godine. Prilikom prolaska kroz Jupiterov sistem, detaljnije su fotografisani njegovi sateliti. Na Iu su snimljene ove neverovatne fotografije erupcije vulkana Tvaštar, čime su testirani instrumenti na sondi. Zatim su sa velike udaljenosti od nekoliko miliona kilometara uslikani sateliti Evropa, Ganimed i Kalisto, gde su također testirani razni instrumenti kako bi se proverila njihova ispravnost pre dolaska u Plutonov sistem. Nakon proleta pored Jupitera, sonda je ušla u mod hibernacije tokom svog dugačkog putovanja ka Plutonu. 2008. godine je proletela Saturnovu orbitu, a 2011. Uranovu orbitu. U međuvremenu, astronomi su otkrili dva dodatna satelita oko Plutona, Kerber i Styx, koji su zabrinuli planere misije jer je postojala mogućnost da se sonda sudari sa nepredviđenim materijalom u orbiti oko Plutona. Naučnici su kreirali kompjuterske simulacije putanja ovih mesečeva i otkrili su da postoji veoma mala šansa, od samo 0,3%, da dođe do katastrofalnog sudara sa prašinom i malim komadima materijala i misija je nastavljena. Tokom 2014. godine, sonda se probudila iz hibernacije i spremala se da uslika prilaz Plutonovom sistemu. Na udaljenosti od preko 111 miliona kilometara od Plutona, uslikane su ove fotografije Plutona i njegovog meseca Harona, koje su u plimatskoj zaključenoj rotaciji jedan oko drugog. To znači da su ova dva tela uvek okrenuta jedno ka drugom tokom orbita. Kako se sonda približavala Plutonu, uslikane su sve bolje i bolje slike površine,
dok nismo dobili ovu čuvenu fotografiju gde se vidi takozvana srcolika oblast koja je očarala javnost na Zemlji. Ta oblast je nazvana Sputnik ravnica i otkriveno je da se sastoji primarno iz zaleđenog ugljem monoksida i metana. Uslikani su i lanci planina blizu terminatora planete, što možemo vidjeti na ovoj vrlo detaljnoj fotografiji. Misija je otkrila da ovaj maleni i misteriozni svet sadrži tečni vodeni okean ispod svoje površine, što je iznenadilo naučnike, jer je Pluton veoma hladan sa prosječnom temperaturom na površini od minus 240 stepeni Celzijusa. Pluton i Haron kruže oko takozvanog baricentra rotacije koji se nalazi izvan Plutona, jer su dva tela približno slične mase. U slučaju većine drugih planeta i mesečeva u našem sunčevom sistemu, baricentar rotacije se nalazi unutar masivnijeg tela i Pluton je jedini izuzetak. Pluton ima ukupno 5 poznatih satelita i to su Haron, Hidra, Nikt, Kerber i Styx. Haron je ubedljivo najveći mesec sa prečnikom od 1212 km i njegova površina je bila veoma interesantna za naučnike. Polarna kapa Brown boje sastavljena je iz tolina, to su mikromolekuli koji su važni sastojci za postojanje života. Prilikom proleta Plutona, sonda Novi Horizonti je uslikala planetu dok je zaklanjala Sunce i utvrđeno je da Pluton posjeduje tanku atmosferu. Ona je po sastavu slična atmosferi Saturnovog mjeseca Titana jer sadrži metan i azot. Time je završena primarna misija sonde Novi Horizonti i otpočela je produžena faza misije koja se sastojala u odabiru sljedeće mete u Kajperovom pojasu. Tokom 2015. godine izabran je objekat koji je preliminarno nazvan Ultima Thule, koji se nalazio na ispravnoj putanji za prolet. Kasnije ovaj objekat dobio ime Arakot i sonda je uslikala ove fantastične fotografije njegove površine. Arakot se sastoji iz dva velika objekta koji su se nežno spojili u davnoj prošlosti i sačinili ovakav neobičan oblik. Veći segment ima 21 km u prečniku, a manji 15 km. Ovo je do danas najdalje telo ikada ispitano letelicom u našem sunčevom sistemu. Sonda Novi Horizonti je i dalje aktivna i trenutno je u potrazi za sljedećom metom pored koje bi proletela. Pružila nam je neverovatno detaljne fotografije i podatke o ovom malenom svetu i nadamo se da će uskoro pronaći novu metu za svoje istraživanje. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!